Od 12. do 18. maja, po sedmi put u Srbiji i Pirotu, manifestacija Muzeji za 10. I svi se trudimo da budemo Muzeji za 10. Sad vidjet ćemo u ovim uslovima koje mi svi znamo, koji su opterećeni situacijom sa pandemijom ovog virusa, tako da postoji uvek jedna tema ove manifestacije tradicionalno. I ove godine tema manifestacije jeste muzeji u budućnosti, muzeji budućnosti. I nekako je neka preporuka bila da, s obzirom na samu situaciju i na samo predviđanje toga šta će biti sa muzejima u budućnosti, program bude dosta posvećen onoj drugoj kategoriji, odnosno online sadržajima. U sklopu e-muzejonice biće dostupno mnogo online sadržaja koje su pripremili kustosi po oblastima. Ipak neće izostati tradicionalne izložbe i radionice. Program počinje 12. maja u podne otvaranjem izložbe u dvorištu muzeja. Našu tradicionalnu izložbu fotografija pod nazivom Briga, ne briga o kulturnom nasleđu. Ja se nadam da će biti prisutni, naravno, učesnici konkursa, da će doći oni koji su nagrađeni, oni koji su dobili pohvale. Ono što je takođe, da kažem, neki direktni kontakt i učešće građana Pirota u ovoj manifestaciji, to je radionica koja će se održati, ja bih je nazvala mala radionica, koja će se održati u subotu od 12 do 2. I to bi trebala bude mala porodična radionica gde bismo na 5-6 punktova u stvari imali druženje dece sa roditeljima ili roditelja sa decom u ovom lepom divnom prostoru i oslikavalo bi se platno, a motivi jesu naše šare sa ćilima, naziv radionice je Venci. Sve vreme manifestacije zainteresovani mogu besplatno da obiđu stalnu muzejsku postavku u stručno vođenje od 8 do 17 sati. Do 17 sati to će moći i 15. maja kada se obeležava Noć muzeja. Stalnu arheološku postavku na Kaleu posetioci mogu videti svakog radnog dana od 8 do 15 sati i 30 minuta. Sve aktivnosti biće realizovane uz poštovanje svih mera prevencije. U sklopu manifestacije na nivou Srbije raspisan je konkurs za najbolji video o temi Omiljeni predmet iz muzeja. Uslovi i pravila konkursa dostupni su na sajtu muzeisrbije.rs. Manifestacija Muzeji za 10 završava se 18. maja na Međunarodni dan muzeja.